Trgović, vrlo lijepo. Berberović. Odlična lopta Sergeja Barbareza, Berberović. Pešlja. Dobar centar, šut prilike, 2:0! 2:0! Elvir Baljić je strelac! Kakva igra! Trgović, vrlo lijepo. Berberović. Odlična lopta Sergeja Barbareza, Berberović. Pešlja. Dobar centar, šut prilike, 2:0! 2:0! Elvir Baljić je strelac! Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati na stadionu Parken. Sve se sada poklopilo za našu reprezentaciju, pa to se nije dogodilo, mislim, od kada igra naša reprezentacija u europskim i svjetskim natjecanjima. Ovo je sada fantastičan rezultat, 2:0. Pešlija je asistirao, a Baljić sada pogodio. Tako se igra, vrlo jednostavno. Rekao sam da Danci imaju izuzetno sporu odbranu. Sada 2:0 za našu selekciju.